Profesionalni sastav brigade ima veliko iskustvo u izvođenju protivterorističkih dejstava, a vežbovne aktivnosti izvodi na poligonu Pasuljanske livade. Pored samohodki 122 mm, artiljerci 4. brigade kopnene vojske sa ponosom rukuju i gađaju moćnim višecevnim bacačem raketa.
Pripadnici brigade, pored obuke i izvršavanja svakodnevnih vojničkih zadataka, posebnu pažnju posvećuju fizičkoj osposobljenosti. Sa multinacionalnim namenskim snagama Istok, čije jezgro čini kontingent američke vojske iz sastava KFOR-a, 4. brigada ima veoma dobru saradnju. Saradnja je počela sredinom 2001. godine, posle ulaska naših snaga u kopnenu zonu bezbednosti. Plod odlične saradnje naše brigade i multinacionalnih namenskih snaga Istok jesu i prvi put na našem prostoru izvedene 2 zajedničke vežbe pod nazivom helikoptersko-medicinska evakuacija u kopnenoj zoni.